Više je načina na osnovu kojih se može izaći iz političke situacije nakon pada 43. vlade, mišljenja je advokat Veselin Radulović. Vladi je, kaže, prestao mandat i ona po ustavu obavlja svoju dužnost sve do izbora nove. To hipotetički znači da ona može taj posao obavljati i do 2024. kada bi trebalo da se raspišu redovni izbori, ali to sada nije realno očekivati. Postoji mogućnost da se formira neka nova vlada, što Raduloviću izgleda kao najrealnije. Ne vjerujem da će ova većina koja je izglasala nepovjerenje aktuelnoj vladi dozvoliti da ta vlada uđe sa tom vrstom institucionalne prednosti u izbornom procesu. Jer ponavljam ono što sam više puta govorio, političkim partijama i političarima u Crnoj Gori, nažalost, jedino je bitan njihov lični partijski interes. Oni će se rukovoditi samo time da zaštite taj interes, to su pokazali sada, to su pokazali više puta i to će pokazati i u buduće. Predsjednik Crne Gore, pojašnjava Radulović, ima 30 dana od pada vlade da predloži novog mandatara. Nakon toga, u roku od 90 dana, mora biti izabrana nova vlada. Ako do toga ne dođe, kad istekne tih 90 dana, Skupština se mora raspuštiti i tada bi se išlo na izbore. U svakom slučaju, mislim da su izbori izvjesni, samo je pitanje kada će oni biti održani i ko će voditi vladu u tom izbornom procesu. U slučaju da dođe do vanrednih izbora, pitanje je kako će biti održani. Pokušaj izborne reforme u prethodne dvije godine nijesmo ni imali, a da se ne govori o periodu kada je vladala Demokratska partija socijalista, ističe Radulović. Dodatan razlog za brigu stvara i to što nemamo funkcionalan Ustavni sud. Dakle, Crna Gora, ja sam to nedavno govorio, da je Crna Gora postala već odavno taoc. Mi smo svi građani Crne Gore taoc partitokratije, taoc interesa, uskih partijskih interesa, političkih partija i njihovih lidera. I nažalost oni su došli do tog nivoa da sada ugrožavaju opstanak ključnih institucija. Vidjeli smo da ne postoji ni minimum volje, ja bih rekao, da se deblokira pravosuđe, da se izaberu sudije Ustavnog suda. A bez Ustavnog suda nije moguće ni sprovesti izborni proces, smatra Radulović. Već od sredine narednog mjeseca ova institucija neće ni funkcionisati. Sudija Iličković ide u penziju. U tom momentu mi nemamo Ustavni sud, nemamo onu krajnju instancu koja kontroliše izborni proces i mislim da u tim uslovima izbore nije moguće održati. Da li će se uspjeti doći do nekog dogovora političkog koji će obezbijediti funkcionalnost Ustavnog suda i dalje sprovođenje svih tih izbora i ovih lokalnih kojima ste govorili, a vjerovatno i parlamentarnih, da li u ovoj ili u narednoj godini, ostaje da se vidi. Jedino gore rješenje od loših institucija koje je Crna Gora imala svih ovih godina jeste da te institucije više ne postoje, zaključuje Radulović.